9 rukometnih klubova iz Crne Gore takmičilo se na otvorenom prvenstvu Crne Gore u rukometu na pijesku, koje se ove godine po drugi put održao u Ulcinju. Sekretar Saveza Emir Bešlija kazao je da je veoma zadovoljan kako je prvenstvo proteklo, a raduje ga činjenica da je ovaj sport iz godine u godinu sve popularniji. Evo, drugi put smo ovdje na maloj plaži, mogu reći da ide ovo sve bolje i bolje, ljepše interesovanje, mnogo veće. I naravno želimo da razvijamo ovaj sport, kao što znate, mi smo dosta poznati kao dvoranski sport, imamo tu jedinu olimpijsku medalju koja je za sada u Crnoj Gori, evropski smo prvaci bili i sad želimo ovaj novi sport, iako nije novi sport, da što više promovišemo, jer je ovaj sport od 2024. će biti na programu olimpijskih igara u Parizu i nadamo se da ćemo uspjeti sa nekim od ove generacije da pokušavamo da izborimo plasman na te olimpijske igre, što nije nemoguće uz jedan kvalitetan rad i uz jednu dobru promociju rukometa na pijesku. Dugogodišnji profesor rukometa Dobrislav Vujović ponovo je boravio u Ulcinju, gdje se još jednom uvjerio da se na promociji rukometa na pijesku intenzivno radi. Pa sada je u stvari zvanično otvoreno prvenstvo Crne Gore u rukometu na pijesku. Eto, ono što se kaže, to je dio historije, to je početak gdje do sada je to više bilo ovako revijalni turniri i revijalne manifestacije. Međutim, rukomet na pjesku pokazuje interesovanja kod mladih, pa smo iz tog razloga i napravili ovo zvanično prvenstvo. Nadam se da će ovih narednih godina biti još masovnije i da će biti daleko više turnira. U sklopu ovog prvenstva ovdje ćemo i selektirati kadetske reprezentacije, dakle ženske i muške, koji će učestvovati na evropskom prvenstvu koje se održati u junu ove godine u Ulcinju, na kojem će učestvovati oko 19 država i 34 reprezentacije. Inače, ono što je jako značajno reći, to je da je rukomet na pijesku pred olimpijskim vratima, da on je ušao u konkurenciju olimpijskih sportova, tako da će se brzo naći u programu olimpijade. Rukometni savez zaista ima dosta sada manifestacija, pored rukometa na pijesku i ovog evropskog prvenstva. Tu slijedi juniorsko B prvenstvo koje će se organizati u Podgorici od 20. jula. Dalje, recimo, slijedi što se tiče muškaraca i kadetsko prvenstvo koje će biti u Austriji. Također tu je i za juniorsko prvenstvo svijeta na koje će naše juniorke prisustovati. Uz ove baraže koje učestvuje, dakle, i muška reprezentacija i ženska, dakle, mnogo manifestacija, mnogo obaveza i velike opterećenje zaista za sve ove ljude koji su u savezu, koji ulažu maksimalne napore da sve to isprate. Za selektorku kadetske reprezentacije Crne Gore u rukometu na pijesku odabrana je jedna od najboljih rukometašica Crne Gore, Suzana Lazović. Ona je boravila u Ulcinju tokom trajanja turnira, pa je iskoristila vrijeme da sastavi spisak igrača koji će igrati i na evropskom prvenstvu u junu ove godine. Prije svega dobar dan, inače prvo iskustvo za mene da budem u rukometu na pijesku, zato što je profesionalni sport nas odlaže i miče od ovakvih okupljanja, ali smatram da je ovo velika stvar s obzirom da 2024. planiraju da bude i olimpijski sport. Milo mi je što će se to prvenstvo održati u Ulcinju i da smo napokon iskoristili to što prije svega Ulcinj ima i Crna Gora. Razlika jeste zato što nekad i najbolji igrač u hali može da bude najgori na pijesku, a da bude ovaj koji je najbolji na pijesku bude najgori u hali. Razlika jeste velika, ali bitno je da je sve u stvari svodi na slične stvari, imaju šuteve, imaju odbranu, iako Crna Gora i rukomet i hali insistira i forsira odbranu, faulove, toga ovdje nema, iako se možda to sad ovdje ne vidi zato što smo sa pravilima još uvijek na vi, što bi se reklo, ali kad dođe 35 ekipa, tu će doći i svjetske sudije i delegati koji će znati i sprovesti pravila onako kako stvarno jeste. Ja sam inače stalno u Ulcinju, zato što imam mnogo prijatelja tu. Sad sam došla da odeberem i da napravim taj širi spisak koji će igrati na tom prvenstvu. Nadam se da ćemo 4-5 dana prije toga doći odraditi neke kvalitetne pripreme. Ono što jeste da sad ne očekujemo preveliki rezultat, naravno ja kao trener očekujem i forsiram, ali ipak je to neko veće prvo prvenstvo za nas, tako da ćemo poći čisto da prođemo, da vidimo kako sve to izgleda, u budućnosti ćemo gledati da ostvarujemo veće rezultate.
U muškoj konkurenciji pobjednička je ekipa rukometnog kluba Ivangrad iz Berana, dok je u ženskoj najbolja bila ekipa ženskog rukometnog kluba Nikšić. Ovo prvenstvo je sjajna uvertira za predstojeće evropsko prvenstvo u rukometu na pijesku, koje će se održati krajem juna na Maloj plaži, gdje će učestvovati preko 30 ekipa iz 17 zemalja Europe.